Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Juče se je dogodio miran politički ustanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u obraćanju javnosti i dodao da su Srbi pokazali da traže stvarni dijalog, a ne nametanje rešenja. Istakao je da je najznačajnija poruka nama i svetu da suštinski dijalog nemamo, ne razgovaramo, već dobijamo nametnute papire koji uvek idu u korist Prištine. Glasaćemo protiv članstva takozvanog Kosova u Savetu Evrope, naglašava Vučić. Vučić je naveo i da su Srbi pokazali odlučnost od 99,97%. Prema njegovim rečima, rezultati od juče predstavljaju potpuno novu političku realnost. Na sednici Socijalno-ekonomskog saveta raspravljalo se o utvrđivanju minimalne cene rada. Jedna od glavnih tema bila je i materijalni položaj prosvetnih radnika. Putem redovne rotacije odlučeno je da na čelu tog saveta bude Ljubisav Orbović, predsednik Saveta samostalnih sindikata Srbije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković izjavio je da je prvi zaključak da je neophodno izgraditi dugoročnu strategiju poboljšanja materijalnog položaja zaposlenih u prosveti. Kada je reč o minimalnoj ceni rada, naveo je da se o ovoj temi na sednici, kojoj je prisustvovala i premijerka Ana Brnabić, razgovaralo na inicijativu dva reprezentativna sindikata. Zbog velikog interesovanja domaćinstava da se priključe na gas, vlada je 2021. godine prepolovila cenu priključka, a prošla nedelja usvojene su i izmene i dopune uredbe o uslovima isporuke i snabdevanja prirodnim gasom, koja još olakšava taj posao. Smanjuju se troškovi i procedura, što ubrzava priključenje novih potrošača. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović rekao je da cena priključka ostaje ista, ali da potrošači više neće plaćati takse. Na oglasnim tablama Organizacija Saveza penzionera Srbije, Udruženja penzionera Srbije Nezavisnost, kao i svih organizacionih jedinica Fonda PIO, objavljena je konačna rang lista penzionera koji su ove godine ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama Srbije. Na ovogodišnjim listama želja penzionera prednjačile su Vrnjačka banja, Termal u Vrdniku, Banja Kanjiža i Banja Junaković u Apatinu. Pravo na rehabilitaciju o trošku Fonda PIO ove godine će moći da iskoristi oko 15.000 penzionera. Svečanim defileom iz centra Novih Banovaca u subotu 22. aprila počeo je ovogodišnji festival Vojvođanska tradicija, a koncertni deo programa je održan u Domu kulture. Svoje umeće pokazali su amateri iz Mošarina, Vilova, Žablja i Ziriga, Novog Sada, kao i domaćini, organizatori manifestacije, članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca. Vojvođanska tradicija okuplja pre svega decu i omladinu i dečije folklorne ansamble u cilju očuvanja srpske kulture i tradicije. Kružnog je karaktera, a ovoga puta se počelo od Novih Banovaca. Kako je rekao Vojislav Simić, predsednik domaćina KUD Branko Radičević, u narednom periodu koncerti se nastavljaju po ostalim mestima Vojvodine iz kojih su učesnici. Da Srbi vekovima neguju narodnu poeziju stvaranu uz gusle, potvrdio je i susret 36 guslara, koliko se u subotu okupilo na 29. festivalu guslara Vojvodine u Novoj Pazovi. 20 takmičara se plasiralo u završnicu finalne večeri. Titulu najboljeg guslara Vojvodine poneo je Milinko Popović iz škole Gusala Sandić, drugo mesto pripalo je Aleksi Rončeviću iz istoimene škole Gusala, a treće plasiran je bio Miloš Šlaketić, član guslara Njegoš iz Vrbasa. Susret najboljih guslara Vojvodine blagoslovio je novopazovački sveštenik Predrag Antonijević, dok su isti otvorili predsednik Saveza guslara Srbije Željko Čurović, domaćin predsednik Udruženja guslara Vojvodine Vukojica Sandić i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, kao i predsednik festivalskog odbora.
Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove nastupilo je sinoć na zonskoj smotri amaterskih pozorišta Srema, koja se održava u Beočinu sa predstavom Miloša Nikolića Kovači u režiji Aleksandera Baka. Za glumicu večeri proglašena je Marina Bako, a za najbolju mušku ulogu diploma je pripala Janku Šarkeziju. Na 46. zonskoj smotri amaterskih pozorišta Srema, koja je počela 19. aprila, učestvuje 8 pozorišnih ostvarenja koja dolaze iz Inđije, Rume, Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Surduka i Pećinaca, a večeras je na programu amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka sa predstavom Gorana Radosavljevića Velike makaze u režiji Dušana Radojčića. Selektor je pozorišni reditelj Milan Belegišanin, a smotra se završava u sredu 26. aprila proglašenjem najboljih. Na 53. pokrajinskoj smotri recitatora Pesniče naroda mog, koja je održana u prethodna tri dana, od petka do nedelje, u Sečnju, zlatne diplome i plasman na republički nivo takmičenja iz Staropazovačke opštine osvojili su Milica Skorupan i Marija Eraković u kategoriji mlađeg uzrasta i Andrej Simendić u kategoriji odraslih recitatora. Opština Stara Pazova je ove godine na pokrajinskom takmičenju kazivača poezije imala 11 predstavnika u sve tri starosne grupe, a zlatom su se također okitili Mija Jašo i David Simendić u srednjem uzrastu. Republičko takmičenje bit će održano 19. i 20. maja u Valjevu. U međunarodnoj sedmodnevnoj akciji pojačane kontrole saobraćaja usmerene na otkrivanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila na teritoriji Republike Srbije otkriveno je ukupno 45.074 saobraćenih prekršaja. Akcija je realizovana od 17. do 23. aprila, kada je otkriveno 36.617 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, 645 prekršaja upravljanja vozilom pod alkohola i 7812 ostalih prekršaja, saopšteno je danas iz MUP-a. Tokom pojačane kontrole saobraćaja kontrolisano je ukupno 55.300 vozača. Dušan Lajović je napravio veliki podvig, odigrao je turnir karijere u Banja Luci i došao do titule svoje druge u karijeri. Lajović je u finalu bio bolji od Andreja Rubljova, trenutno 6. igrača sveta, a na putu ka finalu savladao je po prvi put u karijeri i Novaka Đokovića, prvog tenisera sveta. Ovom pobedom Lajović je zaradio i 250 ATP bodova, što mu je donelo napredak na listi. Dugo se Lajović mučio sa formom, a to je uticalo i na njegove ranking, te je značajno pao na listi. Sada se vraća u top 50 i to skokom od čak 30 mesta. Od danas je Lajović 40. teniser sveta, zahvaljujući uspehu u Banja Luci. U 23. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u opštinskom derbiju u Staroj Pazovi Jedinstvo i Omladinac su odigrali bez golova 0-0. Podunavac je na gostovanju u Zrenjaninu pobedio Radnički sa 1-0. Na tabeli Podunavac je šesti, a Jedinstvo sedmo na tabeli. Omladinac je osmi. U 23. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug fudbaleri Dunava su herojski pobedili favorizovani Sloven iz Rume sa 1-0 i bitno se udaljili iz zone ispadanja na solidno 10. mesto. Radnički iz Nove Pazove je u Bačkom Jarku odigrao bez golova sa ekipom Mladosti 0-0. Iako su još uvek na pretposlednjem 15. mestu na tabeli, ovo je treća uzastopna utakmica na kojoj Novopazovčani nisu pretrpeli poraz. I u 23. kolu Sremske lige gledali smo derbi između Sremca iz Vojke i Jadrana iz Golubinaca, gde su Golubinčani slavili sa 2:0. Golubinčani su trenutno treći na tabeli, dok su Vojčani 13. U Novom Sadu je juče održano finale Lige Vojvodine 2022-23 u gađanju vazdušnim oružjem u konkurenciji kadeta i mlađih juniora. Streljačka družina Jedinstvo je i na ovom takmičenju bila uspešna, osvojivši čak 3 zlata, 2 pojedinačna i 1 ekipno. Mlada strelkinja Sofija Adamović osvojila je prvo mesto u kategoriji kadetkinja u disciplini puška, upucavši 409,1 krug. I u ekipnom pucanju je staropazovačka ekipa osvojila prvo
mesto u sastavu Sofija Adamović, Teodora Hakač i Andreja Hakač. Adamovićeva je pucala i u kategoriji mlađih juniorki, gde je apsolutno bila najbolja i ponela kući drugu pojedinačnu zlatnu medalju. 52. međunarodni turnir Zlatni pojas Čačka okupio je u dva dana preko 2000 takmičara iz 19 zemalja. Takmičari iz karate kluba Mladost iz Nove Pazove nastupili su u borbama pojedinačno i ostvarili sjajne rezultate, i to 4 zlatna odličja, 5 srebrnih kao i 3 bronze. Prvo mesto u svojim kategorijama osvojili su Sekulić Dunja, Četnik Sofija, Aničić Mihajlo i Vukičević Vukašin. Srebrne medalje otišle su u ruke Prusa Cane, Loušević Ivane, Rauković Anđele, Vagić Jovane i Tasić Nikole. Bronza je pripala Stojanović Dunji, Petrović Anji i Aničić Luki. Vreme sutra promenljivo i svežije, mestimično sa kišom, a pljuskovi sa grmljavinom se očekuju uglavnom u centralnim, istočnim i južnim krajevima. Najniža jutarnja temperatura do 12, najviša dnevna sutra oko 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.